Ali Mavdagić je 18-godišnjak iz Tuzle koji ne pamti drugog gradonačelnika osim Jasmina Imamovića. Rođen je u periodu kada je Imamović već 3 godine bio na poziciji načelnika. Iako, kako kaže, nije bio nezadovoljan radom prethodnog gradonačelnika, nada se da će Zijad Lugavić, novoizabrani vršilac dužnosti gradonačelnika, u svom radu donijeti i neke promjene. Pa generalno očekujem, mislim, jako je žalosno vidjeti moje vršnjake koje ja lično poznajem, koje idu, par mojih najboljih drugova je tako otišlo iz Tuzle. Tako da samo po tom pitanju nadam se da će doći na neka nada i generalno prilike u Tuzli samo je. Pa eto, vidjet ćemo sve ova naredna 3 mjeseca, velika su očekivanja, nadam se da će biti ispunjena. Iako je period od 3 mjeseca relativno kratak, vidljive rezultate očekuju i drugi anketirani građani. I to dobar odabir i mislim da je pravi čovjek i trebao bi da i ostane. Šta vi očekujete od njega? Sve ono, pošto je on Tuzlak i vodio bi računa o Tuzli. Vršioca dužnosti gradonačelnika Tuzle podržali su i vijećnici i vijećnice gradskog vijeća. Svi su saglasni u tome da je Zijad Lugavić dobar izbor za ovu poziciju. Riječ je o kompetentnoj osobi, osobi koja je mnogo toga prošla u svojoj dugoročnoj karijeri, znači radio je i u realnom sektoru i u javnom sektoru, dugo vremena obavlja funkciju pomoćnika gradonačelnika grada Tuzli, tako da je to čovjek koji veoma dobro poznaje sve procese koji se dešavaju u gradskoj upravi, koji će moći da odgovorno obavlja ovaj posao. Mislimo da se radi o izuzetno kvalitetnom čovjeku, čovjeku koji je dobro upućen u sve obaveze gradske uprave i funkciju gradonačelnika i vjerujemo da će on na toj funkciji svojim kvalitetom i svojim komunikacijskim vještinama doprinijeti da nastavimo jedan trend pozitivnog rada i razvoja grada Tuzle. Smatram da je treba pružiti šansu mladim ljudima, školovanim pogotovo, i ono što je najvažnije za mene kao ekonomistu čovjeka, da dolazi čovjek na mjesto gradonačelnika, VD koji je prošao dio ekonomije, što je najvažniji, radio u realnom sektoru. S druge strane, ima i onih vijećnika koji su podržali prijedlog da Lugavić obavlja dužnost gradonačelnika naredna 3 mjeseca, ali su mu uputili određene zahtjeve, za koje se nadaju da će ih ispuniti. Da želimo od gradonačelnika da podhitno riješi stanje gradskog prigradskog saobraćaja, da uđe međunarodna revizija u financije grada Tuzle, da se riješi pitanje da gradonačelnik prima građane jednom sedmično, da se riješi pitanje izbora u mjesnim zajednicama i da se pare koje dobijamo od termoelektrane, što oko 5 milijuna, troši namjenski. Neki od naših uslova jeste da svako dijete ima pravo na vrtić, predškolsko obrazovanje je na nivou grada Tuzle. Mislim da novi gradonačelnik, da li VD ili nova gradonačelnica ili gradonačelnik koji budu izabrani, bilo bi dobar početak da krenu od toga da obezbijede svakom djetetu koji ide u vrtić sufinansiranje, prvenstveno kroz rebalans budžeta, u tom smislu da političke stranke ne trebaju da dobijaju novac u toj cifri koju im danas dobijaju. Zijad Lugavić će na poziciji vršioca dužnosti gradonačelnika Tuzle biti naredna 3 mjeseca. U ovom periodu trebali bi biti održani vanredni izbori, na kojima će građani Tuzle izabrati novog gradonačelnika ili gradonačelnicu. Da svi zajedno napravimo bolji sutra za sve nas i za sve naše građanke i građane grada Tuzle.